narednik prozove ga kapetanom. Tako je u vojsci. Vojska je veoma jasna. Mi smo se dogovarali, ja mogu da nisam vam donio stenogram u kome sam, kad sam razgovarao sa ambasadorama Kvinte i oni su rekli, kažem ja, mene nećete na ovo da ispadnem glup i naivan. Za mene ovo nije akcioni plan i ovo ne može da posluži kao osnova za integraciju NATO. Onda je američki ambasador koji je tada vodio ti 5 ambasadora, znači Njemačka, Italija, Britanija, Francuska i Amerika, rekao, mi smo u tijesnoj vezi sa NATO. Ovo će se zvati onako kako se zove i neće biti osnova ni za kakve integracije. Ni za kakve integracije. Šta sad ja da? A zašto vam se Izetbegović može da mene prevari? Kaže, tim dokumentom deblokiran je NATO put Bosne i Hercegovine koji je bio u zastoju. Bakir Izetbegović. I on kaže, zahvaljujem se Dodiku što je imao snage da uradi takvu stvar. Dakle, kojim će se odblokirati NATO put u Bosnu i Hercegovini. Zovite me za 2 godine pa me pitate je li bio pravo. Nemojte me sad pitati. Lažov, jedan najobičnijih, kako deblokiranje, nije ni bio na toj sjednici. Nije ni mogao da čuje američkog ambasadora i ostale ambasadore Kvinte. Ja sam imao priliku da s njima razgovaram. Da mi poslaćemo stenogram da vidite. Pa koja je svrha ovog dokumenta dalje? Svrha je, dakle, svi kontakti sa NATO-om su bili prekinuti. Krajem prošle godine ističe IPAP, koji Srbija ima. I naravno neke misije gdje Bosna i Hercegovina učestvuje u mirovnim misijama kao što je Afganistan i ne znam nija gdje još. I trebalo je to saradnju da se nastavi. Međutim, svi dokumenta završavaju upravo u prošloj godini. Zato smo pravili kako se zove plan reformi. Znači, on nije lociran ni za godinu. Nije lociran ni rečeno decembar 19. decembar 20. Nego je donešen jedan plan u kome ćemo se mi kretati. Ne prejudicira članstvo u NATO-u i ne može da se donese ni jedna više odluka o NATO-u bez, naravno, novog odlučivanja. To je jedan kvalitet